Potpredsjednik vlade Vujica Lazović potvrdio je da će vlada morati da vraća dug kombinata aluminijuma Deutsche Banci od 22 miliona eura, te da će država zbog toga morati dodatno da se zaduži. Dok stručnjaci kažu da zaduživanje pokazuje da je budžet potpuno neodrživ, lider SDP-a Ranko Krivokapić kaže da je kap greška iz koje moramo učiti za budućnost. Tatjana Debeljević. Para iz ovogodišnjeg budžeta vlada samo što je počela da troši, one već nedostaju. Još nijesmo vidjeli ni leđa prvom mjesecu u godini, a čelni ljudi vlade najavljuju zaduživanje i to da bi plaćali tuđe grijehe. Da će vlada morati da vraća dug kapa od 22 miliona eura, sada se ne libi da glasno kaže ni potpredsjednik vlade Vujica Lazović. Sve govori da smo imali nesolidnog partnera koji evo i ovih dana možda to i pokazuje sa činjenicom da nas dovodi u situaciju da moramo voditi račun o tome da platimo tu garanciju. Da je kombinat kamena ne kap po vratu države, sve je jasnije, no na površinu bi mogao da ispliva i scenario kako siješ onako ćeš žnjeti, a vlada bi u njemu mogla obrati Bostan. Što se tiče samih garancija koje je vlada preuzela prema kapu, ona je to učinila u jednom trenutku, ali isto tako s jedne strane je obavezala se prema kapu da servisira njegove obaveze, ali ja podsjećam i vladu i građane da je ta ista vlada preuzela obaveze prema građanima samim činom njenog formiranja. Tako da kao što sada mora da plaća dugove kapa, čini mi se da će da dolazi vrijeme da plaća dugove prema narodu. Pored toga što je u ovom scenariju dodijeljena uloga gubitnika, vlada pravi novu grešku, trenira nepopularnu disciplinu. Da mi se čini da otkad smo otkrili zaduživanje kao model za preživljavanje, da će to postati nacionalni sport i mislim da u zaduživanju vidimo jedini način finansiranja budžeta, što potvrđuje praktično neodrživost budžeta. Ipak, narednih dana još uvijek nije isključeno da bi moglo da se desi i spasonosno rješenje. Vodimo intenzivne razgovore sa indijskom kompanijom i očekuje se njihova ponuda. I dok Lazović još uvijek sanja Indijce, njegov partijski šef sa hladnog Islanda hladne glave poručuje da znanje nema cijenu, a na primjeru kapa, iako bi neki rekli da se moglo doktorirati, Krivokapić očekuje da će se tek učiti. To je jedna lekcija koliko god bila pogrešna, neće biti preskupa ako na njoj naučimo što raditi za budućnost. Ja nemam sumnje da je bila pogrešna u svim fazama svog povlačenja i svoje dinamike, ali ponavljam, ako naučimo na toj lekciji kako ne treba raditi, moći ćemo povući prave poteze za budućnost. No, Krivokapić je želja nauke, a ponesen posjetom Islandu zaboravio da je ispita na kojima se polagao kap bilo i do sada, ali da su se socijaldemokrate kao po pravilu zadnji čas povlačile. A oni koji se ni tada ni sad ne povlače su predstavnici nevladinog sektora. Iz Mansa su pozvali bivše i sadašnje vladine zvaničnike da objasne zašto bi građani plaćali njihove sumnjive poslove sa Olegom Deripaskom, ali i vrhovnog državnog tužioca, da preispita njihove motive i odgovornost u ovom poslu.